Košarkaši Novog Pazara savladali su u vršcu istoimenog domaćina sa 76-74 po četvrtinama 15-14, 22-18, 16-16 i 23-26 u utakmici petog kola Košarkaške lige Srbije. Pobedu gostima je 27 sekundi pre kraja doneo Aleksej Nešović pogodivši za dva poena. Zbog prekršaja Miloša Dimića imao je i dodatno slobodno bacanje koje je realizovao. Nešović je predvodio Pazarce sa 23 poena, najbolje su ga pratili Marko Ilić sa 14, Nedžad Muratović sa 13, Aspir Numanović sa 12 i Simeon Carter sa 10 poena. Stefan Živanović istakao se kod Vrščana sa 22 poena, dok su Bratislav Jeković i Vanja Gazibegović ubacili 17, odnosno 13 poena. Pazar je kotiran između četvrtog i šestog mesta u elitnoj ligi Srbije sa 3 pobede i 2 poraza, a Vršac je poslednji 16. na tabeli sa skorom 1-4. Novi Pazar će u šestom kolu gostovati Beogradskom Dinamiku, dok će Vršac igrati protiv Napretka u Aleksincu.